Posjeta bošnjačkog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine ljetos Sandžaku nije donijela ništa. Žalosno je, kaže dr. Cerić, što je propucana prilika za okupljanje svih Bošnjaka za istu sofru. Prozivaju ga što je bio u Sandžaku i prave zbog toga štetu Bosni i Hercegovini, a njegova posjeta u Sandžaku nije ni donijela Bošnjacima. Ni Sandžaku ni u Bosni, u smislu objedinjavanja te političke snage. Neshvatljivo ističe da prvi u Bošnjaka formalno posjeti Sandžak i ne susretne se s narodnim poslanikom Zukorlićem, čija se ličnost ne može zanemariti ako postoji svijest, savjest i odgovornost za bošnjački nacionalni, ali i državni interes. Umjesto da Bakir i pozove i zamoli Muamera Zukorlića da dođe u Sarajevo i da mu kaže šta se zbiva u Beogradu, kako on to vidi, šta bi mu savjetovao, šta bi smo mi trebali uraditi da otvorimo neka zatvorena vrata prema Beogradu i da zatvorimo neka vrata koja su otvorena prema Bosni. Niko, kaže dr. Cerić, ne može dozvoliti toliki luksuz, pa da vođen logikom, Bošnjaci su podijeljeni i nema razgovora sa svima, ostavi po strani zajednički interes oko kojeg sve strane i treba okupiti.